Za odluku o osnivanju Agrarnog fonda grada Istočno Sarajevo glasao je 21 odbornik gradske skupštine. Tri odbornika nisu prisustvovala sjednici, a sedam odbornika je ostalo suzdržano. Iz opozicionog bloka ističu da podržavaju ovu odluku, ali da su prije usvajanja odluke o formiranju fonda očekivali veću koordinaciju između opština i gradske uprave. Također imali smo određena pitanja u smislu način finansiranja i tražili pojašnjenja oko nekih stvari koja nisu bila vidljiva iz materijala koji smo dobili. Mislim da je dobro na nekom principu revolvinga. Damo neka sredstva da ljudi imaju obavezu da vrati dio tih sredstava. Na taj način dobijamo sigurniji i stabilniji fond, mogućnost ulaganja i pomoći drugim poljoprivrednim preduzetnicima. To ćemo u narednom periodu da razmišljamo u kojom pravcu kako će funkcionisati ta sam agrarni fond. Na kraju krajeva direktor agrarnog fonda i menadžment tog fonda će da pred ovu skupštinu iznose planove. U cilju agrarnog fonda treba da bude razvoj poljoprivrede, da iskoristimo naš jedan najjači poljoprivredni fakulteta koji je u gradu Istočno Sarajevo na razvoju ruralnih područja grada. Odbornici Skupštine grada jednoglasno su usvojili odluku o podjeli sredstava iz kreditnog zaduženja grada Istočno Sarajevo u iznosu od oko 5 miliona maraka. Sredstva su namijenjena za refinansiranje postojećeg kredita i za realizaciju više kapitalnih projekata na području svih šest gradskih opština. Tako da će, recimo, opština Pale imati rekonstruisanu i adaptiranu atletsku stazu, također rekonstruisan kulturni centar, opština Sokolac 650.000 vrijednosti investicionih i infrastrukturnih projekata, također pomoć Mosiju i pomoć oko realizacije protokola za Vrelo Biošce. Opština Istočna Iliđa imaće određene infrastrukturne i investicione projekte. Na Trebeviću opština Istočni Stari Grad izgradnju objekta policijske stanice i objekta vatrogasnog doma. Na opštini Trnovo 200.000 će biti uloženo za deponiju. Opština Istočno Novo Sarajevo dobit će 400.000 maraka, 100.000 bit će uloženo u izgradnju vještačkog jezera, 200.000 u pomoćni teren fudbalskog kluba Slavija, a 100.000 za izgradnju duhovnog centra Mitropolije Dabrobosanske.